أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Neka je hvala uzvišenom Allahu Dželešanuhu koji nam je omogućio i pomogao da danas budemo ovdje prisutni. Neka je salavat i selam na Božijeg poslanika Muhammed alejhi selam ve selam i njegovu porodicu. Hvala Allahu, hvala vama koji ste danas ovdje došli da zajedno se sjetimo današnjeg dana. Hvala domaćinu koji je sve ovo organizovao i da ga za njegov trud nagradi Allah Dželešanuhu. Braćo i sestre, eselamu alejkum. Kao što sam i najavljen, a mnogi me poznajete, neki od vas možda i ne znam, ja sam Amir Kubura, u ratu bio komandant 7. muslimanske oslobodilačke brigade. Koristim ovu priliku da prije svega od srca poselamim porodice šehida, kao što je malo prije nabrojio komandant Šljivar, i roditelje, i supruge, i djecu, i sve one koji su bili bliski uz naše šehide. Također selamim naše ratne vojne invalide, demobilisane borce, Zlatne Ljiljane i sve one koji su na bilo koji način dali svoj neki doprinos u proteklom našim odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Vrijeme je to prošlo, danas je drugačije neko vrijeme i uistinu danas selavim našu ulemu. I uistinu danas je teško naći riječi koji bi odabrao čovjek i obratio se bilo kom skupu, a pogotovo ovako uvaženom skupu sa nekoliko rečenica, kad svi znamo šta je se i šta nam se dešava u zadnjih 25 godina, što bi rekao jedan, poslije rata je nalijevo krug, pa oni koji su bili naprijed, sad su nažalost pozadi. Ovdje svi vi koji sjedite, vi znate o čemu ja pričam i svašta toga je se prodeveralo preko vaših leđa, mimo one 4 godine, pogotovo u ovih zadnjih 25 godina. Malo prije što veli Šejh Šljivar vezano za političare i druge neke ljude. Ima onaj ko sve vidi, ko sve čuje i ko sve zna. Kad tad nekoga na ovome, nekoga na onome svijetu će stići dobro ili ono drugo. Neka vam ta rečenica bude vodilja. S druge strane, možda neki i ne zaslužuju da danas budu ovdje prisutni među nama. Šljivar je malo prije poselamio, pa ja neću ponavljati, vidim još neku braću koji su došli u međuvremenu ovdje i uistinu ne treba na osob selamiti ljude, jer uvijek čovjek zaboravi nekoga, možda nije ga primijetio i ne poselami, zato je najbolje sve poselamiti, jer svi smo mi upijet deka. Jer i oni koji su sada i magistri, i doktori i tako dalje, nekad kad smo bili zajedno u ratu, bili smo obični borci, hvala Allahu, pa su uspjeli. A mi im trebamo biti podrška. Bilale, hvala i tebi što si često puta sa nama, a sinoć si bio povod da pregledam sa svojim sinovima jedan snimak koji si izbacio prije dvije sedmice na društvene mreže, a vezano je za 7. muslimansku vitešku slobodilačku brigadu. Taj snimak naime nije bio godišnjica 7. u Zenici. Sinoć sam sa dva sina to gledao i komentarisao do 2 sata. I lijepo je što to radiš, ušao sam na tvojoj stranici i vidio sam da imaš kulturu sjećanja, da Allah nagradi za to. Nikad se ne treba i ne smije se zaboraviti. Kao što sam rekao u početku, i naš današnji čin ovdje je pokazatelj da mi ne zaboravljamo. Ono što bi poručio nama starijima je da one stvari koje smo mi u ratu i poslije rata, a pogotovo u ratu prodeverali, ne smijemo nikada zaboraviti. Našim mlađim generacijama to moramo prenositi s koljena na koljeno. Oni to moraju zapamtiti. Mi moramo imati ono u današnjici zašto smo se borili u ratu. Državu, vjeru, jezik, kulturu, pismo i tako dalje. Između ostalog me je podsjetio
sinoćni snimak na jedan događaj koji se desio u januaru 1994. godine, kom prilikom sam u kancelariji bio i bio mi u posjeti rahmetli Alija Izetbegović, prvi naš predsjednik predsjedništva. Ja sam bio tad mlad, 27 i 8 godina, tako da nisam razumio njegovu jednu rečenicu koju mi je tad rekao, a to je: "Sine Amire, ne bojim se rata, ja se bojim mira." Pa mi bi nejasno, priupita ga ja da mi malo to onaj obrazloži, i on kaže: "Mi smo već u ratu ojačali, već smo jaki, imamo armiju preko 200.000 ljudi, mi smo već u mogućnosti da prebacujemo bataljone, brigade s jednog na drugo ratište. I mi ćemo, ako Bog da, u našu korist izvojevat ovaj rat, a već smo iz odbrambenog prešli u ofanzivna borbena dejstva. Morat će svijet, zahvaljujući našim uspjesima, u roku od 2-3 godine zaustaviti to." I to je se desilo. Za nepune 2 godine se desio međunarodni Dejtonski sporazum, gdje je stalo. To sam rekao, razumio što mi objašnjavate, a ovo drugo, da se bojite mira. Kaže on: "Ja se bojim da ne bi 20-30 godina poslije rata došlo neko vrijeme kada počne blijediti ili gubiti se sve ono za šta se sada mi borimo. A to je za kulturu, tradiciju, državu, vjeru, pismo i tako dalje. I uistinu u zadnjem periodu, zadnjih nekoliko godina se to počelo dešavati. U nekim dijelovima Bosne i Hercegovine mi nemamo ni svoj jezik, ni svoje pismo i ne smijemo ispunjavati svoju kulturu, tradiciju i tako dalje." To su te neke stvari koje moramo mi stariji pamtiti i prenositi na naše mlade, na našu omladinu. A omladina naša mora nastaviti da gaji ovu našu tradiciju. Vidim, šljivar grda usat, znači bliži se vrijeme, ali pametno mi je i šaret dovoljan. Ima puno toga da se još ispriča. Malo prije komandant Hurem je se dotakao rata. Ja bi se evo nadovezu, neka jedan govori o ratu, a evo drugi o drugim nekim stvarima, pa zato ja nisam htio ovaj dio o kome on pričao. Ono što bi želio i što vam poručujem: pazite, često u posljednjim dane često puta razgovaramo o današnjoj situaciji, šta će biti sutra. Ono što može nas spasiti i danas i sutra je jedinstvo među nama, među Bošnjacima. Samo jedinstvo, vjerujte. Nemojte da dozvolimo da roditelji djeca ne govori, da braća i sestre ne govori, da ne idemo jedni drugima. Budite jedinstveni. Onaj koji prije halali oprosti, bit će draži Allahu. Vjerujte mi. Komšija, braća, familija, prijatelji, moramo se cijeniti i poštivati i biti jaki i jedinstveni. Naše jedinstvo je naš uspjeh i naša odbrana. A svi su prošli ono teško vrijeme i malo se vratiti. Šta je to što nas može spasiti od, ne daj Bože, gluposti u budućnosti? Oni koji su pismeni, školovani, razmišljaju svojom glavom. Oni koji nisu, razmišljaju tuđom glavom. Ispoljite svoj utjecaj i svoj pritisak na svoju djecu. Samo školovana djeca, obrazovana, su naša budućnost. Drugo nešto nije. Braćo i sestre, eselamu alejkum.